Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za petak 8. septembar. Sutra će u Crvenoj Reci biti održana manifestacija Dan Proje, koja se organizuje u okviru projekta Miholjski susreti sela, koje finansira Ministarstvo za brigu o selu. Organizatori manifestacije su Turistička organizacija Bele Palanke, Mesna zajednica Crvena Reka i Osnovna škola Jovana Ranđelović, a pokrovitelj je i opština Bela Palanka. Okupljanje takmičara je u 13 sati, a manifestacija će biti održana u dvorištu osnovne škole. Za najbolje novoj manifestaciji obezbeđene su i nagrade. U Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić u Beloj Palanci počela je akcija besplatnog učlanjenja đaka prvaka. Ova inicijativa ima za cilj da inspiriše mlade ljude da zavole čitanje i razvijaju svoje čitalačke veštine od najranijeg uzrasta. Kao i svake godine, Narodna biblioteka sprovodi akciju besplatnog učlanjenja đaka koji pohađaju prvi razred. Što se tiče odziva, za sada je dobar. Potrebna je samo đačka knjižica i ništa više. Deca mogu da dođu, da donesu knjižicu i dobit će besplatnu člansku kartu za narednu godinu. Učlanjenje je potpuno besplatno za sve đake prvake, a oni će imati pristup bogatom fondu biblioteke koji uključuje knjige za decu, slikovnice, bajke i mnoge druge knjige primenjene njihovom uzrastu. Narodna biblioteka Vuk Karadžić planira još ovakvih i sličnih akcija, a jedna od njih biće posvećena deci preškolskog uzrasta. Potrudit ćemo se da ove godine osmislimo još neku akciju, možda za decu iz predškolskog uzrasta, jer ipak mala je razlika između 6. i 7. godine, naročito kod najmlađeg uzrasta. Nadam se da ćemo imati dobar odziv. Što se tiče ostalih stvari, za sada imamo članove kao i svake godine, zadovoljavajući je broj. Ja se nadam da ćemo do kraja godine, pošto kreće školska godina, kreću akademske studije, da ćemo do kraja godine imati još veći broj članova i da ćemo ovu godinu uspešno završiti kao i sve prethodne. Radnici Narodne biblioteke Vuk Karadžić u Beloj Palanci predano rade na obogaćivanju fonda biblioteke kako bi zadovoljili raznovrsne potrebe čitalaca. Njihova posvećenost i stručnost doprinose raznovrsnosti i kvalitetu ponude knjiga dostupnih čitaocima. Ova predanost omogućava čitaocima da istraže širok spektar žanrova, autora i tematskih oblasti. Kolegnici iz biblioteke vredno rade na tome da najbolje knjige odabiraju za fond naše ustanove koje će biti na raspolaganju našim čitaocima, dok knjige koje su starije, koje su takođe vredne, se vrlo lako mogu naći na akciji i ja pozivam sve sugrađane da dođu svakog radnog dana od 7 do 18 časova da izaberu literaturu za sebe. Akcija darivanja knjiga svim sugrađanima pod nazivom Svrati u biblioteku je još uvek u toku. U pitanju su knjige koje je biblioteka dobijala godinama unazad od darodavaca, uglavnom čitalaca, bibliofila, izdavača, a nisu pronašle mesto u bibliotečkom fondu. Knjige su sredstvo koje nam omogućavaju da putujemo kroz vreme i prostor, da upoznamo nove kulture i ideje, da se suočimo sa sopstvenim emocijama i da razvijemo kritičko mišljenje. Počelo je prijavljivanje građana za subvencije energetske efikasnosti koje donose značajne uštede energije. Siromašna domaćinstva mogu umanjiti račune za struju, gas i grejanje isticanjem statusa energetski ugroženog kupca. Za sredstva energetske sanacije kuće i stanova mogu konkurisati svi građani. Važno je da se subvencije traže za objekte u kojima se živi jer ne važe za vikendice. Neophodno je da podnosilac prijave vlasnik objekta, ukoliko nije vlasnik, da posjeduje saglasnost vlasnika. U prijemnom obrascu se unose osnovni podaci o domaćinstvu kao što su kvadratura, stanje, stolarije, vrsta grejanja. I potrebno je da je račun za električnu energiju prethodnog meseca iznosio najmanje 30 kW, što je dokaz da je objekat nastanjen, navodi Maja Vukadinović, pomoćnica za energetsku efikasnost u Ministarstvu rudarstva i energetike. Građani mogu konkurisati za jednu od mera, zamena stolarije, kotlova, izolaciju, solarne panele i tada im država pokriva polovinu troška. Istovremeno mogu tražiti paket koji obuhvata dve ili više mera i tada im se pokriva do 65% sredstava.
Udruženje penzionera Kurilo Bela Palanka u saradnji sa Udruženjem penzionera Lužnici iz Babušnice organizuje dvodnevnu ekskurziju sa noćenjem na Ohridskom jezeru. Ekskurzija će se realizovati sredinom septembra meseca, ali tačan datum još uvek nije poznat. Za ovo putovanje nije potreban pasoš, već samo važeća lična karta. Sve informacije mogu se dobiti na broj telefona 063 10 19 512 ili u prostorijama udruženja. Zbog velikog interesovanja za ovu ekskurziju, pored penzionera, mogu se prijaviti i svi zainteresovani građani. Prema posljednjim podacima Doma zdravlja Bela Palanka, u toku jučerašnjeg dana u COVID ambulanti obavljeno je 26 pregleda. Testirano je 5 osoba, a prisustvo virusa COVID-19 nije potvrđeno ni kod jedne osobe. Za kraj vesti vremenska prognoza, za dane vikenda očekuje nas pretežno sunčano i toplo vreme. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Najniža temperatura kretaće se u intervalu od 11 do 18 stepeni, a najviša dnevna od 29 do 31 stepena. Pratili ste vesti iz Bele Palanke, hvala vam na pažnji i poverenju.